Pozdrav, dragi učenici osmih razreda. Danas se družimo kroz nastavni predmet historije. U okviru današnjeg nastavnog časa ja sam pripremila i novu nastavnu jedinicu koja nosi naziv Uzroci i početak Prvog svjetskog rata. Da krenemo. Prvi svjetski rat je globalni oružani sukob koji počinje 28. jula 1914. godine i traje do 11. novembra 1918. godine. U njemu je učestvovalo većina velikih svjetskih sila, grupisanih u dva sukobljena saveza. Savez Trojne Antante i Savez centralnih sila. Rat se vodio između velikih svjetskih ekonomskih sila, koje su bile svrstane u dva suprotna bloka. Saveznici, Velika Britanija, Francuska i Rusija, i centralne sile, Njemačka, Austro-Ugarska. Ovi savezi su se reorganizovali i uključili više država u rat. Italija, Japan i Sjedinjene Američke Države su se pridružile saveznicima, Osmansko carstvo i Bugarska centralnim silama. Sarajevski atentat. Iako je oživljavanje imperializma u svijetu glavni uzrok, neposredan povod za rat je bio atentat na austrijskog nadvojvodu Franca Ferdinanda, prijestolonaslednika Austro-Ugarske. Od strane srpskog nacionaliste Gavrila Principa u Sarajevu 28. juna 1914. godine. Ovo je pokrenulo diplomatsku krizu, kada je Austro-Ugarska isporučila ultimatum Srbiji. U toku jedne sedmice velike sile su bile u ratu, a sukob se proširio širom svijeta. Na ovom slajdu možete i vidjeti slikom kako je izgledao atentat u Sarajevu. 28. juna 1914. godine austrijski nadvojvoda Franz Ferdinand je posjetio glavni grad Bosne i Hercegovine, Sarajevo. Kada je Gavrilo Princip iz grupe od šestorice atentatora članova organizacije Mlada Bosna ubili austro-ugarskog prijestolonaslednika Franca Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju. Gavrilo Princip je bio član Mlade Bosne, organizacije koji su glavni ciljevi bili ujedinjenje južnih Slavena i oslobođenje od austro-ugarske vlasti. Na slici možete vidjeti i Gavrila Principa. Taj atentat je bio jedan od događaja koji su prouzrokovali krizu koja je potom dovela do izbijanja rata. Naime, Austro-Ugarska je iskoristila ubistvo nadvojvode kao povod za rješavanje srpskog pitanja u čemu je imala podršku Njemačke. Srbija je 23. jula dobila ultimatum koji je sadržao 10 tačaka, od kojih su neki bili prihvatljivi za jednu suverenu državu. Na slici je Franz Ferdinand i njegova supruga
Sofija. Srpska vlada je ipak uslovno prihvatila sve zahtjeve iz ultimatuma, osim tačke broj 6 koja je narušavala suverenitet zemlje. Austro-ugarska vlada nije bila zadovoljna odgovorom Srbije, pa joj je 28. jula objavila rat, čime je aktiviran niz savezništva koja su pokrenula lančanu reakciju i objavu rata. Rusija je reagovala objavivši delimičnu, a zatim i opštu mobilizaciju snaga na granici sa Austro-Ugarskom. Njemačka je 1. avgusta objavila rat Rusiji, a 2 dana kasnije i Francuskoj. Tokom napada na Francuske, njemačke snage su napredovale prema Parizu, ušle su u Belgiju i time narušile njenu neutralnost, zbog čega je Velika Britanija ušla u rat. Stupanjem Velike Britanije u rat, 5 od 6 evropskih sila našlo se u najvećem kontinentalnom sukobu u Evropi još od Napoleonovih ratovanja. Do kraja avgusta 1914. godine veći dio Evrope je bio u ratu. Par slika kako je otprilike Prvi svjetski rat izgledao na bojnim poljima. Dragi učenici, s obzirom da nemamo knjigu Historiju za 8. razred, ja ću vama izdiktirati pitanja koje biste trebali da uradite. Propratite me. Prvo pitanje, koja dva bloka velikih sila se javljaju? Koje zemlje čine savez Antantu? Koje zemlje čine savez centralnih sila? Koji događaj se smatra glavnim uzrokom izbijanja Prvog svjetskog rata? Hvala na pažnji.